بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji je srca naša okrenuo, pa smo došli na njemu najdraže mjesto, klanjali namaz u džematu i zamoljali našeg gospodara da budemo od onih koji su njega svjesni. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, čije hadise ovdje čitamo, a zaista najvrijednije što je iza poslanika ostalo jeste znanje. I gospodar nas je počastio da imamo takvu blagodat da budemo od onih malobrojnih koji traže nešto najvrijednije što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za sebe ostavio. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, ne mogu da se ne osvrnem na ove ajete koje smo od našeg hafiza Admira čuli, gdje uzvišeni gospodar svih svjetova opisuje jedno od dženetskih blagodati i kaže da oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, ući će u dženet u kojem tuge i dosade neće biti. Jedna od odlika dženeta jeste da će gospodar dati vječnu sreću, vječnu zadovoljstvo. Nemogućnost da nekome to postane naporno, teško i dosadno. I dok slušam ove ajete, razmišljam, naupao mi jedna predaja u kojoj se spominje da će dženetlije imati jednu čaršiju, jedan trg, jedno mjesto gdje će se sastajati oni s vremena na vrijeme i tu će se sjećati trenutaka koje su zajedno na dunjaluku proveli u pokornosti Allahu Dželešanu. I kaže se tamo u predaji da kada bi im samo to nagrada bila, dovoljno bi im to nagrade bilo. Ja molim Allah da ovi naši momenti kad se družimo ovdje zajedno budu, ako bude takvi trenuci koji ćemo s ponosom da vidimo, ako bude na vagi naših dobrih dijela, ovo vrijeme koje provode i oni koji nisu sa nama ovdje, ali nas gledaju, da to ako bude vrijeme koje će se sa ponosom svi ako bude sjećati u dženeti Firdevsu sa Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem. A onda Allah Dželšanu nakon toga kaže da Kur'an i Kerim je tako poseban, tako uzvišen je Allahov govor, da kada bi more bilo mastilo da piše značenja Allahovi riječi, pokušajte nekada ako letite avionom ili ako idete, ne znam, blizini neke obalom idete, pa vidite kako je neko jezero ili neko more ogromno, ne vidiš mu kraja, da se sjetite ovoga ajeta, gdje Allah kaže kad bi svo more na svijetu, sve vode na svijetu, bila tinta kojom se pišu značenja Božjih riječi, nestalo bi te tinte i nestalo bi mora, a Allahu govor se ne bi iscrpio. I zato mi je nevjerojatno kada neko hoće da ograniči Kur'an i Kerim, kada hoće da ljepotu koju nam je Allah dao u Kur'anu sa drugima neće da podijeli. Kad smatra da je samo to kako on razumio jedino kako je shvatio i sve ostalo što vodi ograničavanje. Dajte, braćuje se, da budemo mi široki ovdje. Pa ćeš onda vidjeti kako ti Allah Dželšanuhu daje da ljudi u te prepoznaju tu širinu. Jer si ti napravio mjesta. Sjećate se onoga Beduina koliko smo puta kazali. Kad je došao i kaže Allah usmiluj se meni, Muhammedu i nikome više. Onda mu poslanik sallallahu alaihi sallam kaže ti si zaista ograničio nešto što je Allah širokim učinio. Ja vas zaista molim, trudite se, budite od onih ljudi koji su ljudi velikoga srca. Znate, veliki ljudi. Zašto je to važno? Jer kad si ti insan velikog srca, onda za svakog čovjeka ti imaš mjesta. Imaš prostora. Svakog tog insana možeš negdje da ga razumiješ. Imaš mjesta, kapaciteta u sebi da ga smjestiš. Pa i ako čak je težak i osoran i grub, pa takav je bio Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. On nas je tome naučio. Kad je onaj Beduin došao u džamiju i pomokrio se nasred džamiji. Sjećate se i tog primjera. A sahabi krenuli da ga poslanik alejhi salatu vesselam kaže, nemojte, pa ne zna. On ne zna. Isto kao kad bi bolesnik, i onda mu kaže,
U džamiji se one služe za namaz, za zikr, da se spominje gospodar i tako dalje. I nakon toga sam promijenio. Zato što nemojte da mislite da ćete prići ljudima. Ili ja da mislim da ćemo prići ljudima na gru, na osor, na surov način. I da će to na njih da djeluje. Neće. Nemojte da mislite ako si, na primjer, muž imaš hanum. I da ćeš ti njoj davat savjet zato što je to treba da bude tako. Ali na grub način. Da će te poslušati. Neće nikad. Ili ako si ti hanuma smetati kod muža nešto i ti mu onako samo izbrojiš. Pa neće te poslušati. Zato što ljudi hoće da im se na lijep način priđe. Allah je dao da je to zakon. Imam jednog ahbaba koji se vrati u vjeru onako nakon, da kažem, godina koje je proveo. Nije da nije bio vjernik, ali je prihvatio prije nekoliko godina. I kaže, jedna od najvećih želja bila da mu hanuma prihvati da redovno klanja namaz i da stavi hidžab i tako dalje. I kaže, on, ja sam molio gospodara uvijek na dovi. Ali sam bio svjestan, kaže, važno mi je bilo da na lijep način joj govorim. I nisam inače mi insistirao. Kaže, gospodar me počastio da smo ove godine otišli zajedno na hađ. Allah mi dao mogućnost. Kaže, nakon toga ona je odlučila da više neće maramu da skida. A ja tog insana znam kao tako finog, blagog, nametljivog. I još jednom je samo potvrdio ono pravilo kuransko, da si bio grub i osoran prema njima. Razbježali bi se sve. Ja vas zaista molim, širite to u svojim porodicama. Širite to na radnom mjestu, prema kolegi, prema mlađima, prema starijima, da na fina, hoćemo pogriješiti, pogriješit ćemo, ali ispraviš to. Neka bude zaista kad te ljudi vide da to nećeš donijeti ništa loše. Donijećeš nešto lijepo, pozitivno. Nećeš nikog uvrijediti. Allah je Kur'an širokim tako učinio. Nemojte da ga mi ograničavamo našim ponašanjem, našim postupcima. Resulullah je sunnetu toliko širine dao, nemoj da ga mi ograničimo svojim slabim znanjem i razumijevanjem. Zato, braćo i sestre, uvijek vidite iz Kur'ana imamo nešto novo da naučimo, nešto novo da oplemenimo svoja srca i da ko voda još jednu iskru i ljepotu u naše društvo donesemo. Evo, prije nego što uđem u hadis, ja bih volio da ovom razmišljanju o mladićima i djevojkama, o ljudima koji slušaju hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednu važnu stvar, braćo i sestre, sama da podijelim. Kaže Allah dželešanuhu, kuntum hajra ummetin uhređet lin nas. Kaže, vi ste bili i jeste i treba da budete najbolji ummet, najbolji narod koji ikada živio među ljudima. I onda Allah opisuje zašto ste takvi. Kaže, te murune bil ma'rufi, wa tenhevne anil munkeri, wa tu'minune billah. Zašto ste najbolji? Zato što naređujete dobro. Odvraćate od zla i vjerujete u Allaha dželešanu. Zapamte, mladići i djevojke, svako znanje da bi ga čovjek mogao imati što više i širiti, mora prvo bilo koja struka, bilo koja vrsta znanja. Prvo mora da učiš pa da to primijeniš. Na primjer, da bi postao doktor, da bi postao inženjer, moraš da učiš, da studiraš pa da onda možeš nešto da radiš, jel tako? Bilo koja oblast. Da bi postao zanatlija, moraš da učiš pa da nešto radiš. Samo šerijatsko znanje, ono znanje koje ćemo ovdje da učimo, važnije od onoga što znaš i ono što radiš. I zato Allah kaže, naređujete na dobro, odvraćate od zla i onda vjerujete u Allaha. Jer šta nam vrijedi da vjerujemo i da znamo ako nismo prije toga dvije stvari uradili? Da to primjenjujemo i da drugim ljudima pokazujemo ovo je pravi put. I zato vas molim zaista, braćo i sestre, budite u dunjaličkom smislu što više obrazovani, što više znajte. Ali ono što naučimo od vjerskih stvari, neka uvijek u dubini našeg srca, u našem razmišljanju bude Allahu dragi daj da ovo primjeni. Pa jesu ashabi bili takvi. Nauče ajet pa ne idu dalje dok ne primijeni. E to kad mi vratimo ako voda, taj osjećaj mi ćemo ako voda pomoći umetu našim. Zato je važno da ovo znanje koje učimo ovdje ne bude samo kako je lijepo bilo, kako sam čuo i nakon toga nema. Šta sam primijenio? Šta sam odlučio? Djela su najpreča. Zato je Hasan el-Basri rekao, zaista su istinsko znanje, ono što je čovjek u srcu i na njegovom dijelu. A ono što bude na jeziku bilo, bit će dokaz protiv njega. Kako je to golemo iskušenje i za mene i za vas, braćo i sestre. Jer i onaj koji je čuo, on zna za to. I može protiv nas da svjedoči. I zato molimo se, trudimo i dovimo gospodar da ako bude to znanje bude dio našeg karaktera. Ebu Ejub el-Ensari, braćo i sestre, dobio počast da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uđe u njegovu kuću kad je došao u Medinu. Vi to znate. Kuća na dva sprata bila. Kaže on, Allahu poslanik, hoćeš ti, reci, hoćeš na donji, na prizemlji ili ćeš gore, na gornji sprat. Kaže, men dolaze gosti, delegacije, često, da neka mene dolje, a ti, kaže, budi. Kaže, nema problema, Allahu poslanice. Kaže, Ebu Ejub el-Ensari, kaže, nije mogao da spava po noći. Ustajao bi, nervozan bio, sikirao bi se. Kaže, nema numa, što je, kaže, bilo Ebu Ejube. Kaže, stid me gospodara da hodam po ovome spratu i da hodam, kaže, ovde
po ovom podu ovdje, jer može ispod mene da bude glava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako kaže da moja stopa i moja noga bude iznad glave Allahovog poslanika? I sebi ovako po krajevima svoje sobe i svoje kuće išao. E, taj osjećaj, braćo i sestre, taj osjećaj je važan. Jer, pazite, Allah dželšanu u Kur'anu jednom čovjeku, suri Asi, dao vječni spomen, nije puno znao. Nije puno znao. Ali me dao vječni spomen, kaže gospodaru suri Asim, dođe neki čovjek sa kraja grada. Nije, ne znam ni ko je, ni šta je, ali reče, kaže, gdje ljudi, slijedite narod, slijedite poslanike. Nije možda znao mnogo, ali imao srce koje voli. Ja sam ubijeđen da zbog takvih srca Allah čita možda naš narod čula. Ja sjećam kad jednom dođe čovjek, kaže, Hafize, da ja tebe slušam to sve, ja kad je to ne znam puno toga. Ne znam ja to što ti tam učiš, to što ti pričaš, to narav, ne znam ja to tam puno. Ali kada je tako mi Allaha, ja sam za ovu vjeru i za ovu domovinu život spreman da dadnije. Možda zbog takvih insana Allah čuva čitav naš narav. Zato ja zaista molim u svakoj nauci neka nauke, neka znanja, formalnog ponda, ali u ovoj nauci, u islamskom znanju, prvo neka bude djelo, a onda nakon toga širi svoje informacije, širi ono što znaš. O tehničkih stvari, ja zaista molim gospodara da nas ako Bog da na tom putu pomogne da proučimo Fatihu ili dovu imam Buharić u hadijsku zbirku čitam li dalila la ta'ala al-Fatiha. Isto tako, braćo i sestre, zašto se mi sjećamo imam Buharije? Zato što se osjećamo dužnim njemu, jer takav je hizmet umetu dao. Ja bih vas isto zamolio, evo, samo za još jedan mali moment, jednu dovu da proučimo za, imamo jednu situaciju i jedna naša džematlika koja godinama hizmeti ovo naše mešćitu i pomaže na raznorazne načine, sad je u iskušenju, njena majka je oboljela teško jednu bolest, ima ja zaista, molim gospodara, ne znamo nikad čije ovdje amin, čija dova ili čija fatiha može da bude kod Allaha kabul. Cijenimo one koji hizmete Allahovim kućama. To su posebni insani. Sjeća se da je Resulullah klanio dženazu ženi, koju su ljudi podcenjivali, smatrali da nije važno. Nije bitno da uznemiravamo Allahovog poslanika, da mu govorimo da je umrla. A ne da mu je bilo žao, nego otišao i dženazu ju klanio. I zato vas zaista molim, evo, da se još jednom dovom fatihom sjetimo ove naše čestite džematlike i njene majke koja prolazi kroz veliko iskušenje. Rida lillah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi bab iqbalil imami ale nasi indete svijeti sufufi. Poglavlje koje govori o tome da se imam treba okrenuti prema ljudima kada reda safove. To je ono što naši imami urade. Evo, primijetili se sigurno. Kad se ravnam u safove, imam se okreni i kaže popunte, poravnate, zbijite safove i tako dalje. Dakle, sunnete i lijepo je da se imam okrene prema džematu, da se okrene prema njima svojim licem, da im da ovu, da im da ovaj, da kažem zahtjev, ovu oporuku. Ako to ne uradi, hoće li imati grijeh? Pa nije grijeh, ali bolje da se to uradi, jer je to još jedan način slijeđenja Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Hadethena Ahmed ibn Ebi Rađa, kale hadethena Muawijetu ibn Amr, kale hadethena Zaide ibn Kudame. Pričao nam je Ahmed ibn Ebi Rađa, njemu Muavija ibn Amr, koji je kazao da je njemu rekao Zaide ibn Kudame. Kale hadethena Humeid et Tawil, hadethena Enes ibn Malik, kojem je kazao Humeid et Tawil, pričao nam Enes ibn Malik, radijallahu anhu. Svi znamo Enesa ibn Malika, puno puta smo ga spomenuli ovdje. Onaj koji je hizmetio Muhammedu, sallallahu alaihi ve sellem. Ima jedan lijep detalj iz njegovog života, vi znate, njega je majka, njegova donijela, subhanallah, kad razmišljaš o toj, o siri Allahovog poslanika, šta su ljudi spremni za Allahovog poslanika bilo da dadu? Majka dolazi i kaže Allaho poslaniče, vidim, svako ti nešto daj. Svako ti nešto daj. Ja nemam ništa posebno da ti dam. Ali evo ovaj moj sinčić, nek ti bude na hizmetu, nek ti služi Allaho poslaniče. Jedna majka da dijete svoje odvoji od sebe, može samo da uradi i da preda onome koga više od sebe voli. Kada je ljubav iskrena. I znate, služuje Muhammedu alejhi salatu vesselam 10 godina. Nikad me, kaže, nije za nešto što sam uradio, pitao što si to uradio. I za nešto što nisam uradio, nije me grdio, nije me ružio za to. Enes ibn Malik, kažu, požalila se njegova majka jednom Allahom poslaniku, kaže, neće sa mnom da jede. Neće da jede sa mnom. Sjedi sa mnom, ali neće da jede sa mnom. Kaže Allahov poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, Enese, šta je, kaže, bilo? Kaže, Allahov poslaniče, kaže, strah me je i stid me je gospodara.
da možda moja ruka ne ode prema zalogaju prema kojem je otišlo oko moje majke, pa da joj na taj način neposlušan postane. وَقَضَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Allah naređuje prvo njemu ibadet da činim. Samo njemu robujem. I druga stvar, وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, koji ima žive roditelje. I da dobročinstvo roditeljima čini. Kažu, šta je dobročinstvo prema roditeljima? Najlakša definicija. Jeste da ne učiniš, da tvoja majka ili tvoj otac zanoći tužan ili uplakan zbog nekog tvojeg postupka. Zvana. Možeš li pogriješiti? Hoćeš nekad podignuti ton? Ljudski je to. Ali da ne učiniš da zanoći uplakan ili rasplakan radi tebe. Da odeš da halala tražiš. I da ne odeš dok ti ne oprosti. Jer u zadovoljstvu roditelja, zadovoljstvo gospodara. U Srbiji roditelja, Srbija gospodara. Koliko mladića, djevojaka ima hoda, grijehe čini. Roditelji tuži zbog toga. Ne dotiče ih uopšte to. Ništa mu to ne znači. Moli ga, nemoj sine sa njima. Ništa mu to ne znači. I očekuje da Allah bereketa dadi. Kako će ti dati gospodar bereket? Kad si one koje Allah stavio na drugo mjesto, prvo ibadet, tevhid, i onda njima dobročinstvo. Zato vas molim, mladići, devojke, kako su vam živi roditelji, čuvajte ta vrata prema džennetu. To je mjerilo vaše vjere. Naravno da ćete klanjati, naravno da ćete postiti, da ćete doći na predavanje. Ali mjerilo vjere je kakav si prema njima. Pa i ako su čak nepravedni prema tebi, ako ti sprečavaju dobro da činiš, hizmeti radi dobro koliko možeš, samo ih jednu stvar nećeš poslušati kad te nagovaraju na grih. Samo to. Samo i to nećeš poslušati. Kad ti kaže grih u radi ili nemoj da činiš dobro, to neću poslušati. Jer Allah mi to ne da. Sve drugo to mi obaveza. To učimo od Enesa ibn Malika radijallahu anhu. Kale, pa je rekao Enes radijallahu anhu, uqimeti salat. Namaz je bio uspostavljen. Fa akbele alejna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa nam se kaže, okrenuo poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi vajhihi, okrenuo nam se licem svojim. Lice nas okrenuo Muhammed alaihi salatu wa sallam. Faqale, i onda je rekao, dakle, pokušajte da zamislite slikovito ovo. Stali smo, namaz je uspostavljen i kamet je proučen i okrenuo se Muhammed sallallahu alaihi wa sallam prema njima licem svojim. Ima ovo poruku, objasnit ću ako ovo da kasnije. Zašto lice? Eqimu sufufekum. Poredajte, uspostavite svoje safove. Wa tarasu, izravnajte dobro. Fa inni araakum min wara'i dhahri. Jer ja vas zaista vidim iza svojih leđa. Subhan. Pazite, braćo i sestre. Nekoliko stvari, kratak je hadis, vrlo kratak, ali su poruke mnogobrojne. Poslanik alejhi salatu ve selam ovdje nam govori, kaže, ja vas zaista vidim iza svojih leđa. Poravnajte svoje safove. Ovdje hoću jedan detalj samo da podijelim opet iz Kur'ana Kerima, jer Kur'an i Sunnet su dvije riznice koje ne možete jedno od druge da odvojite. Ima u Kur'anu jedna sura Saf, zove se Saf, zbog toga spominjem. Poravnajte svoje safove. Sura Saf. U toj suri Allah Đelešanuhu govori, o vi koji vjerujete, zašto limete kulune mala tefa, zašto govorite nešto što ne radite? Allahu je mrsko kad govorite ono što ne radite. Kao da nam Allah kroz ovo kaže, u Safu zajedno mogu biti samo oni koji su iskreni. Samo oni koji vjeruju u Allah i koji se trude da izjednače svoje riječi i svoja djela. U Safu zaista mogu da budu iskreni Allah i robovi. I vi ćete to primijetiti. Kad nije čovjek iskren prema svome prijatelju, nema tu prijateljstva, nema tu jedinstva, nema tu nekog zajedničkog hajra i zajedničkog projekta. U Safu mogu da budu oni koji su iskreni. I ima u Kur'anu 7 sura, braćo i sestre, koje počinju kao što počinje ova sura. Ova počinje sura Sebe Halillahi, neka slava Allahu koji je vlada nebesa i zemlje. I 7 sura koje počinje na taj način. Slavlje neka je Allah. I što vam ovo govorim? Zato što su sve ove sure, svih ovih 7 sura, jedna od druge odvojene. Pa imate sura Isra usred Kur'ana, sura Sebi Hisme na kraju Kur'ana. Pa ima još nekoliko sura koje su odvojene. Ali imaju od tih 7 dvije koje idu jedna za drugom. Znate koje su to sure? Sura Saf i sura El Džuma. Saf, jedinstvo, jedan red. I sura Džuma koja znači okupljanje, naš sedmični sastanak i tako dalje. Kao da nam Allah hoće kroz Kur'an slikovito da kaže, ne možeš razdvojiti jedinstvo muslimana od te slike njihove petkom. Ili ta slika petkom je pokazatelj vašeg jedinstva. Toliko Allah insistira da budemo kao jedno tijelo. Toliko insistira da smo ujedinjeni u dobro. Da želimo jedni drugima dobro. Da ne razdvaja čak dvije sure, a sve druge je razdvojio. Sura koja govori o Safu, o redu, i sura koja govori o
sedmičnom namazu. I zato vas molim, braćo i sestre, pokušavajte uvijek da to pitanje postavljam sebi. Jel ja jačam svoj saf? Jel ga ja popravljam? Jel sam ja možda višak, ne daj Bože, u njemu? Ili ja možda sam najslabija karika tu? I da znate, inače je pravilo, jaki smo onoliko koliko je jaka najslabija karika među nama. Jaki smo onoliko koliko je jaka najslabija karika među nama. Jer tu prvo puca. I zato ako smo mi najslabija karika, daj da ojačamo malo. Ako vidimo da je neko tamo problem, daj da mi njega ojačamo. To je čuvanje safa. Mi ovdje stanemo u namaz, ne ogovaramo jedni drugi. Molimo gospodara, pred njim padamo na seždu. Ne udaramo jedni drugi. Ne govorimo ružne riječi jedni drugim. A izađemo odavde iz safa, sve to radimo onda. Pa Allah traži od teba, ako si u safu ovdje, da budi u safu tamo. Nemoj da ga tamo ogovaraš. Nemoj da ga tamo uvrijediš. Nisi to u safu radio. Ako si samo Allahu na seždu padao ovdje u safu, što tamo nekom drugom na seždu padaš? Što Allahove principe tamo iznevjeriš? Nije to poenta. Poenta je da ono što naučiš ovdje, izneseš sa sobom onaj saf tamo koji je tvoja borba izvan džami, izvan mešćida. Zato, braću i sestre, kaže, uspostavite svoje safove. Uspostavite svoje redove. Izravnajte dobro. Zbijte se jedan uz drugog. Da osjetite da ste braća. Da osjetite da ste jedan džemat. I onda kaže, ja vas vidim iza svojih leđa. Učenjac, kad ovo tumače, braću i sestre, tumače na više načina. Jedan od objašnjenja jeste više tumačenje, dakle. Neki kažu da ga Allah nadahni. Allah me davo možda objavu, pa da onda on zna, recimo, šta se iza njega dešava. Neki kažu da je ovo jedna od muđiza Muhameda, sallallahu alaihi sallam. Pa neki kažu da je to imao samo u namazu mogućnost da vidi šta se iza njega dešava, nije izvan namaza. Dok drugi kažu da ga je taj hal i ta muđiza pratila izvan namaza. Dakle, više je tumačenje, ali poenta je svega ovoga kao da poslanik alaihi sallatu wasalam uči imame svoga ummeta. Vodite računa o svome džematu, izravnajte ih puno. I čak kad niste sa njima, mislite na njih. Gledajte ih, razmišljajte o njima. Jesu li dobro? I zato kažu, istinski otac je onaj, ili istinski muž je onaj koji kad izađe iz svoje kuće, ne zaboravi na ono što se u kući dešava, na svoju hanumu, na svoju djecu, nego u mislima ostaje šta li je sa njima, da li im fali nešto, da nije sva bilo. Istinska hanuma, istinska majka je ona koja kada izađe, ne zna čovjek iz kući, lako se raziđu, stalno je u brigama, gdje li je, šta li je, treba li mu šta pomoći, da li je u problemu i tako dalje. Zato nije samo važno da budemo fizički tu, nego da smo jedni za drugi u dovama, u mislima. To su sve simbolike ovoga hadisa, poruke hadisa. A ima i Kur'an i Kerimu, isto tako, braćo i sestre. Jedan lijep detalj, Allah opisuje, ovu riječ koristi, vara e zahri, subhanallah. Kad Allah govori o stanju na sudnjem danu, pa onda kaže, fe emma men utje kitabehu bijemini, kome Allah dadne knjigu u desnu ruku. Fe seufe juhasebu hisaben jesira. Pa se tove ljepote. Allah će mu dati da lahko položi svoj račun. Da lahko položi. U ajen kalibu ila ehlihi mesrura. I da se sretan vrati porodici svoju. Da bi lahko položio račun tamo, moraš ovdje teško sebe da preispituješ. Da ti tuđi hak, da ti koji si našao, koji si mogu da uzmeš, nije to bila možda moje. Da li mi to pripada? Da razmišlja stalno. Da ovdje teške sa sobom račune svodiš. Na težak način. Da preispituješ u smislu, tom govorim. Pa će ti Allah dati lahko polaganje računa tamo. Kad je jedan čovjek izašao, jednom krenuo u kupovinu, prvo ide do džamije i u džepu imao samo jedan dinar. I kako je došao do džamije, vidio da nema taj dinar sa sobom. I sad on pipa svoj džep i ne može da osjeti taj dinar. Izlazi on iz džamije prema svojoj kući, naiđe na dinar na putu i krene da ga uzme. I kako ga je uzeo, jednom trenutku kaže, a možda je nekom drugom ispalo, možda nije moje. I vrati na podolaz. Braćo i sestre, ko bude ovdje sa sobom na težak način račun svodio, u smislu da preispituje svoje postupke. Nije da ne griješi, mi nismo meleki, nego da preispituješ se stalno. Allah će mu tamo dati lahko polaganje računa. I dobit će knjigu u desnu ruku, ali pasite dalje. O emma men utije kitabehu wa ra'e vahri. Ali onaj ko dobije knjigu iza leđa. Što iza leđa? Znate zašto? Jer će onaj munafik, onaj nevjernik, zna ako dobije knjigu u lijevu ruku, da nema od njega selameta. I onda će onda sakrije svoju lijevu ruku iza leđa, smatrajući da neće moći tako da dobije knjigu svojih dijela. I pružat će desnu ruku. I onda će mu Allah iza leđa knjigu dati. Zamislite, braćo i sestre, ovo. Varu na dunjalku i misliće da može na sudnjem danu da prevari. I onda će mu Allah poniženje, iza leđa ćeš knjigu dobiti. Jer ovdje prevare više nema. I zato nemojte nikada, ne daj Bože, ako zulum, nepravdu činiš,
preispitaj, moli Allaha što prije ostavi to. Ne piše se insanu dobro. Ali ako ti čini neko nepravdu, ako si ti ugrožen, tvoj se hak uzima, znaj da ima gospodar koji će sa njim završiti. I to je tvoja najveća nada. I zato je, kaže, Hasan al-Basri znao da govori, kaže, zašto nećeš da učiš dovu protiv mazluma? Jer te znaš, kaže, da se dova mazluma ne odbija. Što, kaže, ne proučiš dovu protiv njega? Kaže, ja znam da je dova mazluma kabul. Allah prima tu dovu, jel tako? Pa kaže, neću da je tek tako potrošim da dovim protiv tog čovjeka. Njemu je dovoljno što će ga Allahova kazna stići. Nego ja ću tu dovu za sebe, za svoju porodicu da iskoristim. Kakav rezon, braćo i sestre. I zato vas zaista molim, evo, ovdje, u razumijevanju ovoga hadisa, uspostavite svoje safove. Jer kaže, Resulullah, ja vas vidim iza sebe. Okrenite se prema svome džematu. Evo, 2-3 kratka savjeta, ako bude, završću sa tim. Prvo, okrenite se, Resulullah je imam. Okreni se svojim obavezama. Okrenite se obavezama svojim. Jedna od bolesti mladih ljudi danas je što ne znaju da fokusiraju svoju energiju. Ne znaju fokusirati energiju. Kolega mi govori, dobilo dijete lošu ocjenu. I sad umjesto da dođe da ga pita, odmah nakon toga izlazi za njim, da ga pita, pa kako profesore da ispravim, pa šta da naučim. To je moja obaveza sad, ja sam učenik, ja sam student. Njegovo pitanje, kaže, bilo profesor, hoćemo li igrati lopte mi ove sedmice negdje tamo vam. Pa sine, nije problem, doći i tu, ali ovo ti je prioritet sada. Ako si učenik, budi učenik. Ako si student, budi student. Ako si radnik, budi radnik. Nazor, nazor, ali obavi svoju obavezu. Okrenite se prema svojim obavezama. To prvo ispunite. To je prvo što učimo iz ovog hadisa. Druga stvar. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nas je naučio jednoj strašno važnoj stvari, braćo i sestre. A to je da ako ste sa ljudima, ako razgovarate, ako upravljate sa ljudima, da poštujete njihove stavove i mišljenja. Mogu vam da stane u mihrabe, da samo digne ruke da klanja. Ali on hoće da kaže svojima sahabima, i ja sam sa vama ovdje. Zajedno idemo pred Allah. Zajedno ćemo dovu da proučimo. Mi smo jedno tijelo, mi smo jedan džemat. Bitno mi je da vidim da ste vi zajedno. Jer ja sam vaš predvodnik. Predvodnik je takav, lider je takav. Imaš problema, rješavaš probleme oni koji su ispod tebe podređeni. Najbolji pomen primjer iz njegovog života je kada je bila bitka na Bedru. I dolazi jedan od ashaba po imenu Habab ibn Munzir. I kaže mu, Allahu poslaniče, zašto si odlučio da mi ostavimo ove izvore vode ispred sebe? Je li to objava od Allaha ili to tvoje? Kaže, tu je moj neki stav, to sam ja tako zaključio. Kaže, Allahu poslaniče, ja ti predlažem da mi uzmemo da izvore vode stavimo iza svojih leđa i da mi imamo dominaciju nad tim. A da ono što je ispred tamo naših neprijatelja da zatrpamo te bunare tamo. Kaže, prihvata se tvoj prijedlog. Braćo i sestre, mladići, djevojke, jedino po čemu je ovaj ashab spomenut u knjigama povijesti, historije islame, bio ovaj događaj. I još jedan mali događaj kasnije. Dakle, nije to bio Ebu Bekr, njegov savjetnik, Omer, Osman, nego kad dođe dobra ideja od čovjeka kojeg možda u društvu nevažnim smatraš, prihvatiš to. Zato što ti nije cilj ti i tvoj nefs, nego ti je cilj da uspije projekat, da uspije džemat. Nije bitan imam, nego ono i oni koji imam predvodi. To nas Resulullah uči. Okrenite se također prema ljudima oko vas, onim najslabijim među vama. Onim koji možda nema ko da posjeti. U tome je snaga, to smo puno puta kazali. Okrenite se prema svojoj porodici, braću i sestre. Vjerujte, razmišljam nešto, jedna od stvari kad mi ljudi se javljaju, kad mi ljudi pitaju nešto i kad gledam kroz naš tabački mešćin, najviše o čemu treba Haman da govorimo jeste porodica. Jer kad ona bude jaka, odatle izlaze sretni ljudi. Kad imaš sretne ljude, onda imaš uspješnog radnika. Kad imaš uspješnog radnika, imaš čestito društvo. Ali ako imaš nezadovoljnog čovjeka koji iz kuće izađe, imaš možda kriminalca, imaš onoga ko će da uzme što mu ne pripada, imaš onoga ko drugima probleme pravi. A zašto? Jer je došao iz razorene porodice. Okrenite se, molim vas, svoju porodicu koliko možete. Najtužnija, jedna od najtužnijih stvari koju sam nekad doživio kad sam sa nekim vjeroučiteljima razgovarao, kaže, ja dao djeci, kaže, šta želite da budete kad porastete? I kaže ovaj jedan dječak, kaže, ja želim da budem kad porastem televizor. I sad svi se smiju, kaže, a što, kaže, sine, to? Pa kaže, da kad dođe kući, kad mama i babo dođu kući, da i mene, kaže, posade i razgovaraju i gledaju malo u mene, ko što na televizor čitav dan, čitavu noć gledaju. Da mi je da budem televizor, da i mene malo stave ispred sebe. Okrenite se, braćo i sestre, prema obavezama, prema ljudima s kojima radite, prema porodcama svojim. To je smisao da poslanik alejhiselatu vesselam vidi vas u namazu, iako je ispred vas. Namaz treba da nas odgoji. Za kraj, braćo i sestre, na kraju smo, evo, Rebiul Evvela. Na kraju smo mjeseca u kojem smo učili o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, gdje smo ga spominjali, gdje smo salavate na njega donosili, gdje smo jačali tu ljubav prema njemu. Ja bih vas zamolio jednu stvar, molim vas, da razmišljate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je došao sa misijom, on je došao među ljude sa nečim što se zove promjena. On je izmirio zavađeni. On je ojačao slabi.
On je oslobodio zaduženi, donio sreću i radost u kuće, u porodice, među djecu, među žene, među one koji su bili robovi, među slabe, među nejake. To je njegova misija učinila. I kad su vidjeli ti oni njegovi neprijatelji, dolaze oni njemu i kažu: Muhammede, reci šta hoćeš. Reci šta hoćeš, Muhammede. Hoćeš vlast, dat ćemo ti najveći položaj u Mekke. Hoćeš i metak, sav ćemo ti metak da damo. Hoćeš i žene, dat ćemo ti, oženit ćemo te najljepšim ženama u gradu. Samo kaži šta hoćeš. I pazite, vi znate u rečenicu, ali daj da iznova ponovimo, da uđe u srca naša, da živimo sa njom svakoga dana. Kaže: tako mi moga gospodara, u čiju je vlasti moja duša, kada biste mi sunce u desnu, a mjesec u lijevu ruku dali, ja ne bih odustao od onoga čemu pozivam, sve dok ne uspijem u misiji i dok ne umrim na tom putu. E ovaj princip hoću da gori u srcima naših braća i sestre, u srcima mladića, djevojaka koji vole Allah, njegovog poslanika. Ako svi idu tamo i haram rade, ja to neću da radim. Ako su svi oni koji kradu, koji prevaru čine, ja to neću da radim. Ako se svi prodaju za beznačajne stvari, neću to da radim. Kako ćemo mi promijeniti ovo društvo? Jedna od najgorih opravdanja koje čujem od mladih ljudi, što to radi, kad pa i drugi to radi. Pa kako ćemo mi promijeniti ovo društvo? Ko će da presjeće to zlo koje se dešava? Očekuješ da sam od sebe dođe, jel? E to od Allahovog poslanika učimo. A znajte, braćo i sestre, ono za što se često ljudi su spremni da prodaje beznačajno. Nemojte da vas neko sutra ucijeni, kupi sa nekim stanom, autom, položajem, pa da vas čita život ušaci drži. Nemojte to dopustiti sebi. Dostojanstvo vjernika u njegovoj neovisnosti od ljudi. Da nikome ne može da polažeš račun osim Allahu Đelešanu. I da je tvoje samo ono što si čestito zaradio. Kada je Ebu Hazim, jedan velikan, bio upitan od strane halife, jednog vladara iz Emevijske države, bio u haremu Kabe. I on kaže njemu, ljudi ga vole, ljudi ga prate, slijede ga onako, i dolazi od njemu i kaže mu: sada Ebu Hazme, reci šta hoćeš od halife, da ti halifa da. Paste, kaže njemu, paste, ovo je dostojanstvo, ovo mijenja umet, braćo i sestre. Ovo je Resulullah sahabe naučio. I prve generacije. Kaže: šta hoćeš, ne razumijete, vladaru? Kaže: šta hoćeš da ti dam? Kaže: mene je stid da od tebe nešto tražim, a nalazim se u haremu Allahove kući. Kako, šta od tebe vladar traži? Pusti me, nemoj mi prelaziti. I pratio ga je vladar dok nije izašao iz harema Kabe, haremi šerifa. Pratio ga sa svojom svitom i dolazi i kaže: reći Ebu Hazme, šta možemo za tebe da uradimo? Šta da, kaže, izvini, molim te, šta mi ti nudiš? Je li nešto od ahireta ili nešto od dunjalka? Pa kaže: ti znaš da ahiret pripada Allahu, ja ti od dunjalka, kaže, mogu samo nešto da dam, ali reći šta god želiš. Kaže: o vladaru, o predvodniče naš, kaže, ja dunjalk ne tražim od onoga kome dunjalk pripada, pa kako da ga tražim od tebe, a od tebi dunjalk ne pripada. To dostojanstvo vjernika, braćo i sestre, mladići, dajte da izađem iz Rebiul Evola, a da se u nama to rodilo. Onda ima smisla priča o rođenju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nećemo principe svoje vjere ni za šta dati. Jer je najveći ibret njegove misije što je pozivao u nešto 23 godine i nikada on to nije prekršio. I zato jedan velikan kazao: vidjeli smo mnoge ljude, mnoge ljude koji su radijeći za ahiret dobili i ovaj svijet. Ali nikad nismo vidjeli da je neko radijeći za dunjaluk, isključivo za dunjaluk, dobio i budući svijet. Ja molim gospodara da nas počasti, ako bude na tom putu, da budemo dostojanstveni, da budemo principijeli, da se ugledamo na našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi sallam i da budemo od onih insana koji će, ako bude, dobro i promjenu nabolje donijeti u društvu u kojem živimo. Amin. Arhamar rahim. A'uzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasti nas da kelime i šehade stane u srcima našim. Gospodar, počasti nas da sa dunjalka odjemo sa najvećim svjedočenjem da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, neka nas naši namazi odgajaju i uvijek tebi vraćaju. Allahu, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, počasti nas da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Allah, počasti nas da budemo svjesni da je dostojanstvo samo u vezi sa tobom. Gospodar, neka dunjaluk bude u našim rukama, ali neka ne bude u srcima našim. Gospodar, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga. Gospodar, neka nam tvoje zadovoljstvo bude najveća briga. Gospodar, neka Kur'an bude proljeće srca našim. Gospodar, pomozi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ujedini srca muslimana širom ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, pokaži svoje ime silni i moćni nad onima koji ne žele dobro ummetu Muhammeda alejhi ve sellem.
gospodar naš, daj da budemo dio rješenja, da ne budemo dio problema. Allah, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, daj da volimo tebe i da volimo one koji vole tebe. I počast nas, gospodar, da na sudnjem danu budemo sa onima s kojima si ti zadovoljan, Allahu naš. Gospodar, spusti među nas ljubav kao što si je spustio među drugove Muhammeda alejhi salama. Allahu naš, onaj koji je bolestan timu zdravlja podari. Allahu naš, koji je bolestan timu zdravlja podari. Posebno olakšaj onima koji izmete i služe ovoj kući i svakoj drugoj tvojoj kući. Gospodar naš, počast nas da budemo od onih koji popravljaju stanja, a ne od onih koji ruše stanje. Gospodar, onaj koji je tužan, timu tugu razgali. Onaj koji ima neki problem, timu problem njegov za razriješi. Onaj koji ima neki dug, timu pomozi, gospodar, dug svoj da vrati. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, timu pomozi ispit svoj da položi. Allahu, mi znamo da imamo puno grijeha, znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa te molimo grijehe na naše oprosti. Allah, počast nas da nas Resulullah prepozna kao sledbenike svoje na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allahu, daj da se napijemo pića iz njegove ruke nakon koje više nikada žeđ nećemo osjetiti. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na dan kad se s tobom sretnemo. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.